Ekipa stovarište građevinskog materijala Stojanović iz Pirota pobednik je tradicionalnog turnira u malom futbolu Tanas Korajić 2021. U finalu su savladali ekipu Hotel Happy iz Dimitrovgrada sa 6-1. Treće mesto pripalo ekipi Dea Gradnja iz Pirota, koja u susretu za treće mesto savladala ekipu frizerski salon Chill Place sa 2-0. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Dušan Krstić. Najbolji strelac je Lazar Manić, postigao je 21 gol, a najbolji golman Marko Despotović, svi su iz pobedničke ekipe. U konkurenciji mlađih juniora prvo mesto pripalo ekipi Nikos, a u konkurenciji starijih juniora ekipi Aca Kod. Turnir je izazvao ogromno interesovanje. Svake večeri utakmicama je prisustvovalo više od 1000 gledalaca. Turnir su uspešno organizovali mesna zajednica i fudbalski klub Tanas Korajić.